Ugašen je jedan život, a povređeno 12 osoba danas u skoro 50 udesa na beogradskim putevima. U jednom od njih jedna osoba je tragično nastradala u teškoj saobraćajnoj nesreći na Obrenovačkom putu blizu beogradskog naselja Umka. Do nesreće je došlo kada je putnički automobil koji se kretao iz smera Obrenovca velikom brzinom prešao u suprotnu traku, a zatim udario u autobus saobraćajnog preduzeća Lasta. Tom prilikom je vozač automobila izgubio život, dok je prema nezvaničnim informacijama nekoliko putnika iz autobusa prošlo sa lakšim povredama. Predstavnici saobraćajnog preduzeća potvrdili su da je autobus tehnički ispravan i da se kretao redovnom linijom Beograd-Obrenovac u trenutku udesa. U ulici Omladinskih brigada 44 teško je povređena mlada ženska osoba na pešačkom prelazu jer je na nju naleteo automobil marke Punto dok je prelazila ulicu. Ona je kolima hitne pomoći prevezena u urgentni centar. Sudari na beogradskim ulicama epilog su i kiše koja od jutros ne prestaje da pada i zato iz Automoto Saveza Srbije upozoravaju vozače da budu veoma oprezni tokom vožnje. Mira Lekić, Moja televizija.